Vjerujem da vas sigurno nešto interesira vezano uz članarine. To je najbolje, imamo 3 paketa u ponudi što ste mogli vidjeti na našoj web stranici, dakle mali, srednji i veliki paket. A znate li kakva je razlika između njih? Ajmo krenuti od prvog paketa, dakle prvi paket je opcija 1+1, to znači da imate jedan trening na otvorenom outdoor, ovako kako sam ja sad vani divno na suncu, uživam krasno, i drugi je dio indoor u zatvorenom u dvorani gdje možete raditi svakakve lijepe divne krasne vježbice na podu sa rekvizitima i svojim tijelom. Idemo na drugi paket nam je srednji, po meni definitivno najbolji, najisplativiji paket u kojem dobivate 2 outdoor treninga plus 1 indoor trening. Znači 2 puta smo ovak vani negdje chillamo na suncu ili na kišici, ovisi što nas zadesi, i jedan trening se igramo s rekvizitima u divnoj krasnoj dvorani. I dolazimo do trećeg našeg najvećeg paketa, dakle veliki paket u kojem dobivate kokice i načose. Ne, šalim se. Dobivate 3+1 paket, dakle 3 treninga outdoor i 1 trening indoor. To je za ekipu koja je onak nabrijana, voli više trenirati, ima mogućnost 4 treninga odraditi u tjednu, to je definitivno onda paket za vas. Nadam se da ste shvatili smisao ovih paketa i točno znate koji paket odabrati, koji je za vas. Dakle, 1+1, 2+1, 3+1, na vama je da odaberete. Ekipa, vidimo se.